Brojne privredne aktivnosti u periodu pandemije koronavirusa su zamrle ili trpe ogromne gubitke. Provjera spremnosti djelovanja u stresnom periodu je ogroman izazov i za tržište nekretnina u Bosni i Hercegovini, zemlji u kojoj je ovaj sektor bilježio konstantan rast obima posla i prihoda. Sada je situacija ipak malo drugačija, potražnja za stanovima je znatno smanjena. Razlog je vjerovatno strah građana od novo nastale situacije, tako da je interes za kupovinom veoma mali, a pretpostavljamo i da građani osluškuju tržište i očekuju pad cijene poslije pandemije. Što se tiče prodaje u toku pandemije, ona je bila smanjena, što je i logično. Međutim, popuštanjem mjera, i zainteresovan za kupovinu stanova se polako vraća. Kada je u pitanju prodaje stanova u Bijeljini, cijene nekretnina gotovo da nisu imale nikakvu reakciju na situaciju izazvanu koronavirusom. Ova reakcija tržišta je potpuno očekivana. Vlasnici stanova su u situaciji da mogu da priušte sebi da sačekaju malo sa prodajom stana, očekujući da će stan nakon ove krize moći da prodaju po istoj cijeni koja je bila na tržištu prije same krize. Iz bijeljinskog preduzeća Tehnika Inženjering kažu da su se na poseban način borili sa pandemijom koronavirusa sa poslovnog stanovišta. Što se tiče cijene stanova, oni su, ostale su iste kao i ranije. Da li će se mijenjati cijene, mi još uvijek ne znamo. Pratit ćemo tržište, cijene materijala, cijene kooperantskih usluga, pa ćemo onda da vidimo. Također želim i da naglasim da u toku ove vanredne situacije mi nijednog radnika nismo otpustili, čak smo i nekoliko novih radnika primili, tako da kod nas se, tako reći, nije mnogo toga promijenilo. Jedinstveno za ovu oblast je realna zabrinutost u pogledu trajanja i posljedica krize, što dugoročno može imati izuzetno negativan uticaj na poslovanje tržišta nekretnina. Cijene nekretnina nisu nužno padale ni tokom prethodnih recesija, pa se iz tog ugla ne može reći da će se tokom ove recesije to desiti. Međutim, imajući u vidu veliku zaduženost građana i očekivano povećanje nezaposlenosti, jasno je da će cijene nekretnina u Srpskoj 2020. godine imati ogroman pritisak.